Načelnik opštine Istočni Stari grad Bojo Gašanović izrazio je zadovoljstvo odlukom vlade Srpske o dodjeli besplatnih sjemenskih paketa za proljetnu sjetvu stanovnicima ove opštine. Dodao je da je Istočni Stari grad mala, ruralna, izrazito nerazvijena opština na samoj granici entitetske linije kojoj je svaka pomoć od velike koristi. Želim da kažem da će i opština izdvojiti određena sredstva da nabavi dodatne pakete sjemenskog krompira i da će to podijeliti ljudima koji se na ozbiljniji način bave poljoprivredom i koji siju na većim površinama. Gašanović ističe da će opština putem kreditnih sredstava u narednom periodu izgraditi i pijacu zdrave hrane na Trebeviću. Da sve ove naše proizvode koje ćemo da dobijemo nakon ove sjete pokušamo da plasiramo u kanton Sarajevo, u gradično Sarajevo i da nam to bude jedan dugoročni cilj gdje ćemo da zasijemo mnogo više ove godine, tako do godine. Iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srpske ističu da je podjela sjemenskih paketa vanredna mjera podrške poljoprivrednoj proizvodnji. Dodaju da je cilj ove mjere da se omasovi poljoprivredna proizvodnja i da se uspostavi prehrambena ravnoteža na teritoriji Srpske. Također bih istakla da je ovo samo jedna od nizu mjera koje sprovodimo na našoj regiji. Prošle dvije godine upravo preko IFAD-ovog projekta razvoja ruralne konkurentnosti implementirali smo 14 poslovnih planova. Kada govorimo o opštini Istočni Stari grad, mogu da najavim da već sljedeće sedmice će krenuti i realizacija projekta proizvodnja povrća u zaštićenom prostoru, gdje će biti postavljeno 40 plastenika od 50 metara kvadratnih sa sistema za navodnjavanje. Mićićeva kaže da je ministarstvo tokom provođenja svih projekata u Istočnom Starom gradu imalo veliku podršku opštini, uključujući i finansijsku. Mogu da kažem da sve neke zajedničke mjere podrške našim poljoprivrednim proizvođačima donosi zajednički i da je to vidljivo i da imamo zaista jedan rast kad je u pitanju poljoprivredna proizvodnja. A upravo kada se desi ovakva situacija u kojoj smo se svi našli, vidjeli smo šta nam znači poljoprivredna proizvodnja i šta jednoj državi znači kada ima svoju proizvodnju, može da obezbijedi hranu za sebe. Tako da evo i ovu priliku ću iskoristiti da pozovem sve građane da kupuju domaći i da zaštitimo svoje proizvođače i svoju domaću proizvodnju. Stanovnici opštine Istočni Stari grad kažu da su im besplatni sjemenski paketi za proljećnu sjetvu od velike pomoći. Puno nam znači ovo stvarno, ja bih se prvo zahvalio gospodinu načelniku Boji Gašanoviću i našoj opštini što nam izašlo susret da ovo da dobijemo i da posijemo, da posadimo. A mi sadimo inače malo više. Sadimo 300-400 kg krompira, sijemo i luk, imamo i plastenike. Ovo nam je dobro došlo u svaki slučaj. Nešto smo i već i kupili, pripremili, ali evo sad nam malo vrijeme ovo snijeg. Malo će nas zadržati, ali eto za praznike, za maj, ja mislim da ćemo sve završiti. Svaka pomoć dobro znači, pošto nisam zaposlen, radim privatno na DMC, tako cijemo što više u većim kođenima da dvoje djece ishranimo i tako. Podjela sjemenskih paketa koji se sastoje od sjemenskog materijala, sjemenja i đubriva podijeljeni su danas i u drugim opštinama u sastavu grada Istočno Sarajevo.